Pratite program radio televizije Stara Pazova, slede vesti dana. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić boravit će od sutra u dvodnevnoj poseti Sjedinjenim američkim državama. Predsednik Srbije će učestvovati u razgovorima o ekonomskoj saradnji između Beograda i Prištine. Specijalni savjetnik američkog predsednika Richard Grenell rekao je juče da će u četvrtak u Vašingtonu na stolu biti samo ekonomska pitanja, ali nije isključio mogućnost da se u nastavku u razgovorima otvore i druga pitanja. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici uhapsili su 37-godišnjeg MF zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio 5 krivičnih dela teška krađa, 2 teške krađe u pokušaju i 1 krađu. Sumnja se da je on od kraja avgusta do noćas podesnim predmetom provalio više uslužnih i prodajnih objekata na području grada iz kojih je ukrao novac i različite predmete. MF se sumnjiči da je takođe noćas ispred jedne pekare ukrao motor koji je pronađen i vraćen vlasniku. Osumnjičenom će biti određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti priveden osnovnom javnom tužilaštvu u Sremskoj Mitrovici. Podsećamo da Staropazovački Crveni krst u saradnji sa policijskom stanicom u Staroj Pazovi od 1. do 6. septembra sprovodi akciju Bezbednost dece u saobraćaju, u okviru koje policijski službenici na visokoprometnim pešačkim prelazima ispred osnovnih škola u Vojki, Novim Banovcima, Golubincima i škole Boško Palkoljević Pinki u Staroj Pazovi obezbeđuju đake prvake i pružaju im pomoć pri prelasku puta od kuće do škole. Mladi volonteri Crvenog krsta dele promo materijal najmlađim učesnicima u saobraćaju i informišu ih o osnovnim pravilima u saobraćaju. Tokom trajanja akcije na bilbordima u Staroj i Novoj Pazovi, kao i u naselju Banovci Dunav, emituju se promotivni spotovi. U toku je rekonstrukcija kuće narodnog heroja Janka Čmelika u Staroj Pazovi u okviru projekta turističke organizacije opštine Stara Pazova i Zavičajnog muzeja u Rumi. U radove na obnovi uključili su se i brojni pojedinci koji žele da daju svoj doprinos kada je u pitanju očuvanja ovog spomenika kulture od značaja. Zahvaljujući projektu turističke organizacije opštine Stara Pazova i Zavičajnog muzeja u Rumi, ovo zdanje dobiće sasvim novi izgled, što će svakako upotpuniti i turističku ponudu ovog kraja. Poslednjih nekoliko godina Staropazovačka turistička organizacija izdvajala je značajne sredstva kada je u pitanju obnova ove kuće, a završetak radova koji su u toku očekuje se u oktobru mesecu. Inače, Čmelikova rodna kuća izgrađena je 30. godina 20. veka i predstavlja svedočanstvo o teškim vremenima i ljudskim sudbinama koje je vodila želja i ljubav prema narodu i domovini, navodi se na sajtu Virtualnog muzeja opštine Stara Pazova. Dečije kulturno leto koje organizuje Staropazovački centar za kulturu pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova završava se sutra 3. septembra, kada će od 17 sati u Golubincima biti izvedena predstava Crvenkapa, dok će istu predstavu od 19 sati moći pogledati Staropazovčani. Podsetimo, tokom prethodnih nekoliko dana najmlađi stanovnici ove sremske opštine imali su priliku da u svojim mestima pogledaju predstave za decu. Sutra nas očekuje promenjivo oblačno i u većini mesta suvo vreme, vetar slab do umeren severni i severozapadni, najniža temperatura od 12 do 16, najviša dnevno od 23 do 27 stepeni. Republički hidrometeorološki zavod izdao je upozorenje na lokalnu pojavu grmljavina. Očekivana biometeorološka situacija uticaće povoljno na većinu hronično obolelih i osetljivih osoba. Opre se savetuje srčanim bolesnicima i osobama sa psihičkim tegobama. Pojačana koncentracija savetuje se učesnicima u saobraćaju. Pratili ste vesti, hvala vam na pažnji, prijatno.